Predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik u Briselu predaje odgovore na pitanja iz upitnika. U razornom tornadu u američkoj saveznoj državi Alabami poginulo najmanje 23 osobe. Ozvaničen početak radova na izgradnji tunela Hranjen. U Bihaću protestna šetnja doktora i stomatologa. Dobar dan, vrijeme za Dnevnik 1 televizije Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik boravi u radnoj posjeti Briselu, gdje će se sastati sa visokom predstavnicom za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Federico Mogherini. Dodik će se sastati sa evropskim komesarom Johannesom Hanom, kojim će predati odgovore na dodatna pitanja iz upitnika Evropske komisije. Međutim, nevladine organizacije upozoravaju da na više od 20 pitanja odgovora uopće nema ili su djelimični. Najviše takvih odnosi se na obrazovanje i kulturu. Koliko je zapravo su naše institucije sebe pokazale kao ozbiljne u ovom procesu europskih integracija, pokazuje dakle i slučaj odgovaranja na ova pitanja ili neodgovaranja u vidu nismo mogućnosti dati odgovor na ovo pitanje zbog nepotpunih informacija ili nemogućnosti prikupljanja sveobuhvatnih informacija. Naše institucije nisu znale dati odgovor koja je koordinirajuća uloga Ministarstva obrazovanja u Federaciji Bosne i Hercegovine i koliko puta se sastaje ministarska konferencija. Također nismo znali koja je uloga Agencije za predškolsko, osnovno i srednjoškolsko obrazovanje. Također, što je veoma bitno, nismo isto tako imali odgovor na pitanje na koji način i koja je uloga, kako se akredituju visokoškolske ustanove koje su privatnog tipa. Za danas je najavljen prestanak proizvodnje u rudniku Omarska, čiji je vlasnik kompanija ArcelorMittal. Planiran je i sastanak predstavnika sindikata sa upravom firme na kojem će biti razgovarano o sudbini 800 uposlenih u tom rudniku. Više informacija donosi Vladimir Šušak. Uprava ArcelorMittala Prijedor i sindikati ove kompanije sastaće se prije svega kako bi informisali radnike o njihovoj sudbini nakon moguće obustave rada u rudniku Omarska. Naime, oko 800 zaposlenih strahuje da bi moglo ostati bez posla ukoliko ova kompanija ne potpiše novi ugovor sa Željeznicama Republike Srpske o cijenama i količinama rude koja bi trebala da bude prevezena u narednom periodu. Obustava prevoza rude povezuje se sa nepoznanicom zvanom privatizacija Aržera Ljubija, odnosno sa time ko će preuzeti stare kopove Ljubija i Tomašica i koja količina rude će prema tome zapravo biti prevezena u narednom periodu. Naime, udio od 65% državnog kapitala u Aržeru Ljubija vlada Republike Srpske namjerava da proda putem berze nakon što je 2017. godine Narodna skupština Republike Srpske odbila da se taj udio proda kompanije Izraeli Investment Group. Postoji politička dimenzija ovog slučaja. Naime, DNS, stranka vladajuće koalicije, od starta se protivi namjeri vlade. U međuvremenu ta stranka pretrpjela je niz napada od strane SNSD-a, zaključno sa posljednjim udarom na DNS-ovog gradonačelnika ovdje u Prijedoru, koji je izgubio parlamentarnu većinu. Predsjednik DNS-a Marko Pavić oglasio se tokom vikenda, rekavši da DNS ima drugačije stavove u vezi sa rudnikom Ljubija u odnosu na koaliciju partnere u vladi Republike Srpske, te da ova stranka želi da rudnike preuzme onaj ko će nastaviti da se bavi rudarenjem i onaj koji će produžiti eksploatisanje rude u narednom periodu. Studio. Za Dnevnik 1 javio se Vladimir Šušak. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na hitnoj sjednici raspravljala je o dopunama uredbe o podsticanju proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora. Više informacija ima Azira Hrustemović. Završena je sjednica Vlade Federacije koja je prekinuta 19. februara. Niko od ministara nije želio davati izjave za medije, tek nekoliko njih u prolazu nam je dalo vrlo šture informacije o ishodu ove sjednice. Naime, ono što nam je u prolazu rečeno jeste da je vlada razmatrala izveštaj operatora za obnovljive izvore energije za 2016. i 2017. godinu, da je operatoru naloženo da vlade dostavi izveštaj o radu za 2018. godinu za 30 dana,
te nam je rečeno da je federalna vlada naložila financijskoj policiji da preispita rad ovog operatera. Kada je riječ o raspodjeli 18 miliona maraka, jedan od ministara u prolazu nam je kazao da se taj novac i dalje može prikupljati, ali da neće biti raspodjele tog novca dok se ne provedu ove mjere koje je vlada naložila. O sjednici vlade federacije izvijestila Zira Hrustemović. Ozvaničen je početak radova na izgradnji tunela Hranjen. Izgradnjom ovog tunela put od Sarajeva do Goražda trajaće svega 45 minuta. U Hrenovici je naša Amela Pokvić. Amela, koliko je značajna izgradnja ovog tunela za Bosnu i Hercegovinu? Početak radova na tunelu Hranjen upravo bi trebao biti ozvaničen u ovim trenucima. Iza mojih leđa pristižu brojne delegacije. Upravo se očekuje dolazak predsjedavajućeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića, predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdića, ali i premijera vlade federacije Fadila Novalića, kao i brojnih zvaničnika iz Bosansko-Podrinjskog kantona i načelnika općine Prača. Dakle, ovaj projekat je koordiniran na aktivnost dakle preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, koji su zajedno sa vladom Bosansko-Podrinjskog kantona potpisali sporazum u septembru prošle godine o izgradnji ove brze autoceste, čija je vrijednost negdje oko 81,9 miliona maraka. Ono što još mogu kazati da je u ovom mjestu Hrenovica upravo počela izgradnja građevinskog kampa gdje će boraviti radnici, ali i cjelokupna mehanizacija izvođača radova, u ovom slučaju to je Euroasfalt. Mogu još podsjetiti da je probijanje dakle ovog tunela jedna od najznačajnijih faza, ali možemo reći i najtežih. Probijanjem ovog tunela smanjila bi se dakle kilometraža na relaciji Sarajevo-Goražde sa trenutnih 95 km na 56, što bi značilo i smanjenje dakle vožnje sa sat i po na 45 minuta. Mi ovim trenucima očekujemo dakle obraćanje tih zvaničnika i kako su nam kazali, ovaj projekat bi trebao trajati negdje oko 36 mjeseci. Toliko za ovo javljanje. Iz Hrenovice za Dnevnik 1 javila se Amela Pokvić. Danas je 15. dan generalnog štrajka doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona. Doktori su najavili protestnu šetnju kroz Bihać. Na terenu je kolega Haris Domazet. Harise, da li je šetnja počela? Da, protestna šetnja doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona krenula je u 11. sati ispred kantonalne bolnice u Bihaću, a nastavljena je do institucija koje prema mišljenju ljekara su nadležne za rješavanje njihovih problema. To se u prvom redu odnosi na Zavod zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona kao i kantonalno ministarstvo zdravstva. Podsjećamo, prema kolektivnom ugovoru ljekarima je od mjeseca novembra 2018. godine trebao biti povećan koeficijent za obračun plaća. Međutim, u kantonalnoj bolnici u Bihaću, u općoj bolnici u Sanskom mostu, kao i u domu zdravlja, u Bihaćkom domu zdravlja, isplate se još uvijek vrše po starom obračunu. Upravo zbog toga danas u Bihać došli ljekari iz svih gradova i općina Unsko-sanskog kantona kako bi podržali svoje kolege iz ovih ustanova koje sam već spomenuo. U nastavku poslušajmo izjave predstavnika sindikata ljekara Unsko-sanskog kantona. Štrajk ulazi u treću sedmicu, nažalost bez nikakvog rezultata, pa smo odlučili da ga zaoštrimo. Jedna od mjera zaoštravanja je ova protestna šetnja kojom želimo ukazati, znači, na ono što mi tražimo. Mi tražimo samo dvije stvari, da se poštuje zakon, kolektivni ugovor koji je potpisan i koji je se nažalost već 4 mjeseca ne ispunjava onako kako bi trebalo. I drugo što tražimo je da se nama omogući da ostanemo u ovoj zemlji i liječimo ove ljude, da ne idemo negdje u inostranstvu trbuhom za kruhom. Pa ja moram prvom reći da ste svjedoci da se ponižavanje doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona nastavlja. Stoga što smo primorani, znači, na ulici tražiti svoja prava koja su predviđena kolektivnim ugovorom. Znači, mi ništa drugo ne tražimo, samo da se ispoštuje kolektivni ugovor koji je u stvari poprimio zakonsku formu objavljivanja u službenom listu. Naravno, učeći su uzeli u duhu sindikalne solidarnosti većina kolega i svi zdravstveni ustanova na Unsko-sanskom kantonu iz ustanova gdje je implementiran kolektivni ugovor.
Kao što vidite iza mojih leđa, ljekari su simbolično skinuli svoje bijele mantile i ostavili ih pred zgradom Ministarstva zdravstva Unsko-sanskog kantona sa također simboličnom porukom: spremni smo napustiti ovaj posao ovdje i otići van granica Bosne i Hercegovine. Za danas u 13. sati zakazana je nova runda pregovora između pregovaračkog tima vlade Unsko-sanskog kantona i sindikata doktora. Mi ćemo naravno pratiti taj sastanak i izvještavati u našim narednim informativnim emisijama. Iz Bihaća za sada toliko. Studio. O štrajku doktora i stomatologa izvijestio Haris Domazet. Načelnik općine Teslić Milan Miličević izjavio je sinoć nakon referenduma o njegovom opozivu da je apsolutni pobjednik, te se zahvalio građanima za podršku uprkos, kako je naveo, izbornim manipulacijama. Najavio je da će pokrenuti, kad rezultate potvrdi Centralna izborna komisija BiH, proceduru raspuštanja skupštine. U SNSD-u, koji je inicirao Miličevićev opoziv, poručuju kako su nezadovoljni referendumom, te da je cjelokupni jučerašnji referendum izrežiran. Naravno, u sklopu mojih zakonskih ovlaštenja odmah će biti po okončanju, dakle po objavljivanju zvaničnih rezultata od strane CIK-a, inicijativa za raspuštanje lokalnog parlamenta, koji ne odražava volju naroda, jer je pola tog lokalnog parlamenta, pola odbornika u drugim političkim partijama, a ne u onim u kojima su bili kad su bili izabrani. U naletu tornada koji je pogodio američku državu Alabamu do sada su stradale najmanje 23 osobe, među njima ima i djece. Najteže je pogođen najveći grad u toj državi, Auburn i oblast Lee County, gdje su skoro svi objekti potpuno uništeni. Lokalni mediji pišu kako se očekuje da će se broj žrtava još povećavati, jer spasitelji iz sata u sat pronalaze u ruševinama zatrpana tijela. Zgrabila sam psa i sakrila se u ormar. Osjetila sam nalete vjetra koji su bili tako jaki da je kuća počela da se trese. Onda sam osjetila udar i shvatila da je drvo razrušilo krov. Samo sam gledao, usisao je oblake i sve pred sobom. Nakon teškog vjetra i svega, mi smo pobjegli unutra. Kada smo izašli, sve je bilo puno krkotina. Stoga smo odlučili pomoći zajednici. Najmanje 40 povrijeđenih primljeno je u jednu bolnicu u Alabami, a pojedini su poslati i u druge bolnice. Tornado je bio jačine F3, odnosno brzine vjetrova od 255 do 330 km na sat, prečnika oko 800 metara. Dobili smo puno telefonskih poziva. Moj susjed ima tešku opremu, tu je i mini bager, i odlučili smo, kada je nalet prošao, pomoći ljudima. Oluja je zahvatila i susjednu Georgiju, gdje je oko 21 tisuća stanovnika ostala bez struje. Građanima pogođenih oblasti obratio se i predsjednik Donald Trump, koji im je putem Twittera poručio da budu veoma oprezni i da se postaraju da budu na sigurnom. Venezuelanski opozicioni vođa Juan Guaido saopćio je da će se danas vratiti u Venezuelu kako bi stao na čelo novih protesta protiv predsjednika Nikolasa Madura, zbog čega rizikuje da ga vlasti u Karakasu uhapse, jer je prošle nedjelje prekršio zabranu izlaska iz zemlje. Guaido je to objavio u jučerašnjem obraćanju putem Twittera, navodeći da će njegov povratak predstavljati historijski izazov. On je prethodno putem te društvene mreže pozvao narod Venezuele na današnje opće demonstracije koje se poklapaju sa njegovim povratkom u zemlju. Ako se režim usudi, naravno da nas kidnapuje, to će im biti posljednja greška koju su napravili. Automobil sa Palestincima zabio se danas u grupu izraelskih vojnika na okupiranoj zapadnoj obali, a dvojicu napadača ubili su izraelski vojnici, dok je treći ranjen, objavila je vojska. Vojska nije pojasnila u kakvom su stanju pregaženi vojnici u koje se zaletilo vozilo 10 km sjeveroistočno od Ramale. Palestinci su izveli seriju napada automobilima krajem 2015. i početkom 2016. godine na zapadnoj obali, no učestalost takvih događaja se s vremenom smanjila. Prema podacima Ministarstva sigurnosti, Bosna i Hercegovina ima oko 2 miliona imigranata u 51 zemlji svijeta. U nastavku poslovne vijesti.
2 miliona BH migranata čini oko 56% ukupne populacije Bosne i Hercegovine, što znači da svaki drugi građanin porijeklom iz BiH živi van zemlje. Izvještaj ukazuje da je oko 1,7 miliona migranata rođeno u BiH, a sada živi u 51 zemlji svijeta. Bosna i Hercegovina prošle godine svaki dan ostajala je bez 12 svojih državljanina, pokazuju to podaci Ministarstva civilnih poslova BiH. Roaming tarife između Kosova i Albanije bit će ukinute u maju ove godine. Roaming se odnosi na telekomunikaciju i usluge koji građani koriste u drugoj zemlji iz centra operatera mobilne telefonije. Te tarife su uglavnom dvostruko veće od onih unutar jedne zemlje. Skupština Kosova izglasala je rezoluciju o ukidanju roaminga između Kosova i Albanije još u maju prošle godine. Na svjetskim tržištima cijene nafte prošle sedmice pale su za više od 2,5% nakon dvije sedmice uspona. Na londonskom je tržištu cijena barela prošle sedmice pala 3,3% na 65,07 dolara, dok je na američkom tržištu barel pojeftinio 2,7% na 55,80 dolara. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uskoro će na prodaju ponuditi 34 vozila, a na prodaju će biti i FAP proizveden 1980. godine. Ova odluka vlade RS koja je MUP-u dala saglasnost za prodaju već je stupila na snagu. Najmlađe vozilo koje će biti na prodaju staro je samo 4 godine. Najviše vozila, njih 17, su Volkswagen. Općina Jablanica užurbano radi na unapređenju svoje turističke ponude. Jedan od najvećih simbola ove hercegovačke općine je most bitke za ranjenike na Neretvi, koji je dio kompleksa muzeja istog naziva, uskoro bi trebao zasjati u novom ruhu. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine odobrila je ukupno 1.200.000 maraka za rekonstrukciju porušenog mosta. Na obnovu se čeka još od 1991. godine, kada je plimni val izazvan greškom elektroprivrede odnio veći dio željezne konstrukcije mosta. Muzej bitke za ranjenike na Neretvi otvoren je 1978. godine. U prvih 10 godina postojanja ovaj spomen kompleks posjetilo je više od 3 miliona posjetilaca. Srušeni most, simbol bitke za ranjenike, ujedno je i najveći eksponat ovog kompleksa. Plimni val koji je prouzročila elektroprivreda odnio je velik dio konstrukcije. Prilaz mostu je zapušten i skoro u potpunosti devastiran. Nakon godina pregovaranja i čekanja, svoje bolje dane ovaj most bi trebao dočekati upravo u ovoj godini. Kako imamo Turist Info u Jablanci, mislimo da se stvorile pretpostavke da od počinjanjem projekta rekonstrukcije mosta bitka za ranjenike sa dvije staze i ovim prelazom preko Neretve, ulaganjem od tih 1.200.000 maraka koje nam je elektroprivreda odobrila. U toku trajanja pete ofanzive u martu 1943. godine u Jablanici, ovaj most je miniran i srušen kao dio vojne taktike zavaravanja protivnika, a po naređenju Vrhovnog štaba. Preko nabujale Neretve izgrađen je u kratkom roku mali drveni most, preko kojeg su prebačeni svi ranjenici i izbjeglice sa desne na lijevu stranu Neretve. Upravo zbog ovog čina bitka za ranjenike na Neretvi zaradila je epitet jedne od najhumanijih bitaka svih vremena. 70. godina prošlog stoljeća krenulo se u realizaciju izgradnje memorijalnog kompleksa u kojem će centralni dio biti posvećen upravo mostu. Istovremeno sa izgradnjom kompleksa krenula je rekonstrukcija mosta na taj način da se sa jedne na drugu stranu rijeke Neretve moglo prijeći i zbog toga na neki način su sami posjetioci koji su obilazili kompleks mogli rekonstruisati ono što se zapravo i dešavalo u martu 1943. godine. Taj projekat će naravno omogućiti dolazak većeg broja turista, podići će reprezentativnost samog memorijalnog kompleksa. Tender za izvođača radova na rekonstrukciji mosta bitke za ranjenike na Neretvi trebao bi biti raspisan uskoro, a onda i početi radovi. Sport. Nogometaši Juventusa savladali su gostima Napoli sa 2-1 i pobjegli na čak 16 poena prednosti na vrhu tabele, pa su veoma blizu odbrani naslova šampiona u Italiji. U borbi za opstanak u Bundesligi Stuttgart je deklasirao ekipu Hanovera sa 5-1. Juventus nastavlja da obara rekorde u Italiji. Na korak su od 8. uzastopne titule, a duel u Napolju bio im je 26. u nizu bez poraza na gostujućem terenu. U 13. minuti u Italiji je obilježena godišnjica smrti Davidea Storija, nekadašnjeg igrača Fiorentine. Sve je krenulo nizbrdo za Napoli u 25. minuti, kada veliku grešku pravi Malcui, što koristi Ronaldo i tjera na start golmana Mereta. Za arbitra Rokija i VAR tehnologiju nije bilo dileme da je to crveni karton.
Na gol je stao nezagrijani Ospina, koji nije mogao zaustaviti sjajan šut Miralema Pjanića. Do odlaska na odmor, Juve je udvostručio prednost, pogotkom Emre Adjana. Igrač više i dva gola prednosti morali su biti dovoljni Juventusu u nastavku, ali je Napoli ipak dobio šansu da dođe do boda. Pjanić je igrao rukom, dobio drugi žuti karton, pa su snage izjednačene u 47. minuti bar brojčano, što Napoli koristi i kreće svim silama naprijed. U 61. minuti ubacuje Insigne, a Kaljehon kažnjava nepažnju odbrane stare dame. Vrhunac uzbuđenja viđen je u 84. minuti. Lopta je u ruku pogodila Aleksa Sandra i Napoli je dobio priliku za potpuni oporavak, ali udarac Insigne zaustavila stativa. Juve sada ima 16 bodova više od Napolija i samo čudo ga može spriječiti u osvajanju 35. titule u Italiji. Velika bitka u borbi za opstanak u njemačkoj Bundesligi vođena je u Stuttgartu, gdje je domaćin uspio prekinuti niz od 8 poraza i sav bijes iskaliti na Hanoveru. Stuttgart je poveo golom njemačkog velikana Maria Gomesa u 3. minuti. Da bi u nastavku asistent Castro i strjelac Kabak pokazali sve nedostatke u postavljanju gostujuće obrane nakon prekida. U drugom dijelu Hanover je pokušao ublažiti katastrofu i smanjio na 3-1 preko Žonatasa. Ali su Švabe sa nova dva pogotka zapečatila sudbinu Hanovera. Strelac oba puta bio je Švajcarac Zuber. Stuttgart je upisao petu pobjedu sezone i sada se nalazi na 5 bodova iznad Hanovera, ali i 2 boda ispod Augsburga i linije ispadanja. I za kraj dnevnika jedna zanimljivost. Murat Yalcin, ljekar i profesor na Medicinskom fakultetu u Istanbulu, počeo se sa 6 godina baviti izradom maketa, a ističe kako je tada neke manje zahtjevne makete pravio od ambalaže pasti za zube. Vremenom je svoju vještinu razvijao i počeo praviti makete borbenih aviona od plastike. Do sada je napravio oko 700 maketa. Toliko u dnevniku, vijesti su u 14 sati. Doviđenja.